Porodice nestalih vojnika i civila i nakon 28 godina od rata tragaju za svojim najmilijim. Na području Prijedora i regije traga se za još 169 lica. Prijedorske porodice ogorčene su na nadležne koji nakon skoro tri decenije nisu napravili pomak u traženju nestalih. Lazo Marčetić u ratu ostao je bez sina kojeg i dalje traži, a njegov Đorđe imao 34 godine. Nestao je 16. septembra 1995. godine na Krupskom ratištu. Lazo i nakon 28 godina od nestanka sina ne gubi nadu. Ja nadam se uvijek nešto. Nikad to nemaš ovo izbrisati iz glave, nego uvijek misliš neokrenće neki haber, biti čut se nešto i tako. Na Bihaćkom ratištu 12. novembra 1992. godine Zora Petrović izgubila je muža Dušana. Ogorčena je na nadležne koji do danas nisu uradili ništa. Ni dalje se ništa, te naše žrtve, ja mislim, nema pomaka da se išta riješi, tako da ne znamo još ništa. Povodom 30. avgusta, dana nestalih, predstavnici gradske organizacije Porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Prijedor obišli su porodice nestalih te uručili jednokratnu pomoć. Ukazano je još jednom na nerad Instituta za nestala lica Bosne i Hercegovine. Institut za traženje nestalih lica BiH. Oni su uvijek odgovorni, njih to manje kad su u pitanju srpske žrtve, njih to manje zanima, jednostavno nema traganja za srpskim žrtvama. Oni jednostavno vidite i sami, svjedoci ste, evo i vi sami, da se uvijek traga, mi, to, pogotovo mi tamo na tom dijelu, recimo Sarajevske regije, tamo imamo puno nestalih, više nego na ovom kraju, i niko ne pokreće, ima to Sarajevo, zakopana groblja, niko ništa ne pokreće, tužilaštva čute, jednostavno kad su u pitanju srpske žrtve, proces je zakočen. Na području Prijedorske regije, kako je rečeno iz ove organizacije, traga se za još 169 vojnika i civila nestalih tokom odbrambeno-otadžbinskog rata.